Trenutno su završnoj fazi radovi na konzervaciji iskopina u prostoru između Kule Motrilje i Severnog bastiona. Ono što ću također napomenuti jeste da je gradska uprava tokom ove godine uradili nekoliko idejnih rešenja za uređenje celokupnog prostora parka, tako znači da nam ostaje da tokom ove zime i ovog, da kažem, mirnog perioda uradimo neki glavni projekat partenog uređenja celokupnog ovog prostora. Po završetku građevinskih radova, po rečima Hamidovića, bit će angažovana ekipa koja će uraditi idejno rešenje za dekorativno, odnosno umetničko osvetljenje bedema, za što će, kako kaže, sredstvo obezbediti gradska uprava. Član kabineta gradonačelnika Novog Pazara Čeho Nikšić kaže da će tokom zime biti urađen idejni projekat na osnovu koga će se izraditi letnja pozorišna scena. Mi ćemo to pokušati, ove projekte da realizujemo u toku zime, da bi našli donatora, a imamo ozbiljne ovakve informacije i obećanja da ćemo naći donatore koji će isfinansirati izgradnju letnje pozorišne scene. Za konzervatorske i restauratorske radove na bedemu Banka Inteza je u saradnji sa Republičkim zavodom za zaštitu spomenika kulture obezbedila 10 miliona dinara.